Zahvaljujem predsjedavajuća, pozdravljam rukovodstvo parlamenta, ministre, kolege zastupnike i sve koji nas prate. Analizom rebalansa budžeta uvidio sam da je opet krajina zapostavljena. Mislio sam da će nova vlada imati ravnomjernu raspodjelu sredstava na području cijele federacije, ali naprotiv, naša vlada kažnjava naše građane i žao mi je zbog toga. Gospodine Mijatović, vi niste samo podanička vlada, vi ste i nepravedna vlada. Ako mislite da ćete nas, krajišnike, na ovaj način disciplinirati, nećete. Mi imamo svoj ponos i dostojanstvo. Mi nismo za milostinje da nam se ostavlja 50.000 na kodu koji je bio 3 miliona. Žao mi je što će zastupnici s područja krajine, moj kolega Razim Halkić, Maja Uremović, Halil Bajramović i Amir Purić glasati za ovu nepravdu. Mi smo amandmanima na budžet Federacije za 2023. uvrstili u budžet 11,7 miliona prvobitno. Sada imamo prijedlog rebalansa koji za krajinu predviđa 9,7 miliona. I to sve ovi naši zastupnici prihvataju i podržavaju. Na prošloj sjednici kolega Halil Bajramović je iznosio statističke podatke da krajina je zastupljena sa 3% investicija. I rekao da ćemo mijenjati taj odnos prema krajini. Pa evo pitam kolegu Bajramovića, je li ovo taj odnos? Hvala vam.